poslednju nedelju avgusta, osim fudbalskog meča između Novog Pazara i Crvene zvezde, obeležit će i 16. po redu memorijal Safet Mavrić Ćako, koji svake godine okupi veliki broj kako takmičara, tako i gledalaca. Prvi nastupaju plivači koji će startovati u 10 časova, to pregledom svih takmičara koji će uzeti učešće, a takmičara će biti izuzetno ove godine mnogo. Doće takmičari iz Beograda, iz Vojvodine, iz moguće iz Makedonije, kao i ranijih godina. Osim plivača, na ovoj sportskoj manifestaciji učestvuju tradicionalno i ribolovci, biciklisti i alpinisti. Tako da će sada učestvovati samo biciklisti Novog Pazara, to jeste dva kluba, biciklistički klub Novi Pazar i biciklistički klub Trnava, koji su u sastavu normalno biciklista Novog Pazara i sve to skupa. Pa imat ćemo oko 15 do 20 biciklista ova dva kluba i traka će ići od Novog Pazara preko Pazarišta, Tutina, Mehovo Krša, Ribarića i u Podama ćemo se pridružiti ostaloj manifestaciji u dužini od 60 km. Za sve zainteresovane obezbeđen je prevoz sa parkinga ispred zgrade Jezero u 8:30 u nedelju. Organizatori manifestacije, koja je posvećena jednom od najvećih ovdašnjih sportskih univerzalaca koji je tragično stradao na planini Hajla 1997. godine, su Gradska uprava Novi Pazar i Sportski savez, koji su za najbolje obezbedili pehare, medalje i diplome, ali i novčane nagrade za najbolje u plivačkoj trci na 7000 metara.